Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Hvala pripada Allahu subhanahu wa ta'ala, salavat i salam na našeg poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. Draga braćo, poštovane sestre, salamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Ja koristim priliku da napomenem ono što vi već znate, a to je da je sadaka i udjeljivanje našeg imetka nešto što je naređeno Kur'anom, naređeno sunetom našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i nešto što je bila među najistaknutijim osobinama prve generacije Islama i muslimana. Vidjet ćemo, ako posmatramo biografije desetorice obradovanih dženetom, da svak pojedinačno od njih ima izraženu i naglašenu tu osobinu udjeljivanja. Pa možemo se sjetiti Ebu Bekra radijallahu ta'ala anhu i njegovo udjeljivanje kompletnog imetka, zatim i odnos Omera radijallahu ta'ala anhu po pitanju toga. Osman, koji u dva navrata preko udjeljenog imetka uspio sebi da obezbijedi dženet, također ne trebamo spominjati Aliju i ono što je krasilo njega po pitanju tih osobina, također Abdurrahman ibn Aufa ili bilo koga drugog od istaknutih ashaba našeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam. Ni historiji Islama nije bila strana ova osobina udjeljivanja. Pa kada pogledamo, vidjet ćemo kroz sve generacije Islama, jedna od tri jako bitnih kategorija društva su bili muhsini, oni koji su udjeljivali. I to je jedna od tri kategorija društva koje su omogućili da islamski umet ima svoj kontinuitet. Nama Bošnjacima također to nije strano. Pa kada pogledamo naše bošnjačke čaršije i kada pogledamo naše gazije, vidjet ćemo da je faktički svak pojedinačno, svak od njih ostavio neki značajan vakuf, neki značajan trag novčani iza sebe koji koristi i nama dan danas. Mi smo došli sada u jednoj fazi da je naša generacija na redu. Došlo je red da mi damo svoj doprinos i da mi iza sebe ostavimo neki trag. Htio bih samo da napomenem tri jako bitne stvari po pitanju udjeljivanja našeg imetka. Na prvom mjestu, po pitanju udjeljivanja imetka, ne mogu se sprovesti dunjalučki kriteriji. Jer naš poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kaže: udjeljivanje imetka, udjeljivanje sadako, mi ne umanjujemo imetak. A to je sa dunjalučkog rezona nešto što je neprihvatljivo. Ako ja imam 50 maraka u džepu i udjelim 20, meni je ostalo 30, a 30 je manje od 50. Međutim, to ne važi za muslimansku islamsku sadaku. Ukoliko udjelimo od našeg imetka, gospodar svjetova nam neće umanjiti od tog imetka. S druge strane, moramo voditi računa da udjeljivanjem našeg imetka pomažemo samom sebi. Samom sebi direktno i indirektno. Jer ono što želimo da uradimo sa ovom inicijativom zbog kojeg smo se to danas i obratili, jeste nešto što će koristiti nama za života, a koristit će nama i poslije života. Allah je na pomoći svome robu, sve dok je taj rob na pomoći svome bratu. Nama je došao trenutak i situacija da pomognemo našoj braći u Tuzli, koji su već skoro deceniju na polju daveta, ako ne i više od toga, koji su pokazali značajne rezultate i koji su definitivno izgradili povjerenje kako u njihovoj lokalnoj zajednici, tako i u široj zajednici. I želimo da apelujemo i želimo da skrenemo pažnju na našu braću i na naše sestre, da udjele onoliko koliko su u mogućnosti po pitanju rješavanja njihove potrebe, a to je potreba za obezbjeđivanje trajnih prostorija gdje će oni moći da nastave svoje hajrli aktivnosti koje su već sprovodili u prethodnom periodu. Treće pravilo u ovom kontekstu koje želim sada da spomenem jeste da ne omalovažavamo vrijednost sadake koju udjelimo. Od nas se možda ne traži da udjelimo desetine hiljade ili hiljade maraka ili neke druge valute. Od nas se traži da sada odvojimo onoliko koliko smo u mogućnosti i da pomognemo na bilo koji način. Ko bude, kaže se, imao i trun dobra, vidjet će ga. Ko bude imao i trun zla, vidjet će ga. I mnoštvo je. Bojte se džehennemske vatre makar sa pola hurme. Bojte se džehennemske vatre makar sa pola hurme. Mi sada ovdje imamo priliku da pokažemo svoju bogobojaznost, imamo svoju priliku da iza sebe ostavimo trajni trag, imamo sada priliku da pomognemo pravi projekat, jer ne treba nas puno ubjeđivati da treba udjeljivati. To je ono što smo mi, hvala Allahu, dobro naučili. Ovdje, ovom prilikom, mi želimo da iskoristimo i da damo potvrdu da oni ljudi koji žele da naprave sada nešto konkretno u Tuzli zaslužuju našu pomoć i zaslužuju naše povjerenje i opravdali su je tokom minulih godina i minulog svog rada. Da vas Allah nagradi
na slušanju i nadam se, ako Bog da, da će ovo uroditi svojim plodom. Subhanika Allahumma wa bihamdika. Oh.